Trećeg dana na programu Scena Festa u Inđiji publici se predstavio gradski tamburaški orkestar pod rukovodstvom Ljubinka Lazića, koji radi u sastavu društva Etnoart. U prepunoj bašti KC kafea inđijski virtuozi na tamburi publici su izvali poznate tamburaške kompozicije. Pored toga, publika imala priliku da čuje kako zvuči tango na tamburi, kao i muzika iz našeg domaćeg kultnog filma Otpisani. Kako je vreme odmicalo, podizala se i temperatura, a mi vam prenosimo deo atmosfere. Možemo svi! I naprosto se tuga desi, naprosto si tu, ti jesi. I naprosto je 300 čuda predrasuda, sad između nas. Kad ljubav umre, nijedna žali, kad ljubav umre, nijednom fali. Bo meni je lako, kad naiđe sokako kojim svadbe prolaze. Naprosto se tu ga desi, i naprosto si tu gdje jesi. I naprosto je 300 čuda predrasuda, sad između nas. Kad ljubav umre, jedan žali, kad ljubav umre, jednom fali. Po meni je lako, kad najđe sokakom kojim svadbe prolaze. Kad ljubav umre, jedan žali, kad ljubav umre, jednom fali. I po meni je lako, kad naiđe sokakom kojim svadbe prolaze. Večeras na programu 18. Scena Festa u Inđiji u bašti KC kafea publici će se predstaviti dva beogradska benda, Trnje i Vrane kamene. Prvi počinje u 21, a drugi u 22 časa. I 15. jula u Kucuri će biti održan festival folklora Rusina, Kucurska žetva. Kao i prethodnih godina, žetva će imati centralni i prateće programe. Festival će u petak 14. jula početi sa programom povodom otvaranja Rusinskog doma, a zatim u 20.30. biće otvorena izložba slika Nikole Buše povodom stogodišnjice od njegovog rođenja. Prvi dan će biti završen programom za mlade pod nazivom Tamburanje, koji počinje u 21 čas. U subotu 15. jula program počinje od 17 sati predajom hleba od novog žita na trgu ispred Rusinskog doma, a zatim će na Kucurskoj žetvi biti izložba eksponata etnokluba Oteto od zaborava povodom 190 godina od osnivanja kluba zanatlija u Kucuri, promocija knjige od usmene do pisane književnosti akademika Nikole Mušinke iz Slovačke, predstavljanje etno stolova i knjiga o aktivu žena kut žetva. Centralni program Kucurske žetve biće u subotu 15. jula od 20 sati u Domu kulture, a podeljen je na festivalski i revijalni deo. Osim folklornih ansambala, iz više mesta na ovogodišnji festival doći će i gosti iz Kurova u Slovačkoj. Četvrti festival evropskog filma na Paliću pod sloganom Snoviđenja održat će se od 15. do 21. jula na više lokacije u jedinstvenom prirodnom okruženju kraj jezera Palić i u Subotici i okupit će eminentne imena sedme umetnosti starog kontinenta. Publiku očekuje 80 relevantnih evropskih naslova raspoređenih u 11 selekcija. Posebno se izdvajaju ostvarenja na festivalu u Berlinu i Kanu. Glavni takmičarski program imaće 12 filmova i ove godine biće prikazani u najlepšem bioskopu pod vedrim nebom, čudesnoj letnjoj pozornici koja prima 1200 posetilaca. Ovogodišnji dobitnici prestižne nagrade Aleksandar Livka za izuzetan doprinos evropskoj kinematografiji su poznati srpski glumac Slavko Štimac i oskarovac engleski scenarista Christopher Hampton. Pokrovitelj festivala su Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje, osnivač festivala je grad Subotica, a organizator i izvršni producent je Otvoreni univerzitet Subotica.
Kulturno-umetničko društvo dr. Đorđe Natošević iz Novog Slankamena uz podršku turističke organizacije opštine Inđija organizuje tradicionalnu manifestaciju Dani Bresaka 15. jula 2017. godine. U okviru programa biće organizovan etno sajam, defile kulturno-umetničkih društava, učesnika i večernji koncert. Ovčarsko-kablarska regata biće održana u nedelju 16. jula na jezeru Međuvršje. Okupljanje učesnika regate od 9 časova kod restorana Laterna u Međuvršju, a start je sa te lokacije predviđen za 10 časova. Nakon pređenih 11 km jezera i 4,5 sata plovidbe, učesnici će otploviti u Ovčar banju kod restorana Dom u periodu od 14 do 15 sati. Učesnike regate zabavljaće trubački orkestar. O bezbednosti i zdravlju učesnika regate brinuće Policijska uprava Čačak, Dom zdravlja Čačak, Ronilačko-spasilački klub Borac i Agencija Alarm. Prevoz plovila i učesnika regate do starta i sa cilja obezbeđuju sami učesnici.